Dobro jutro svima, nastavljamo sa našom današnjom konferencijom nakon jučerašnjeg doista dobrog dana. Good morning everybody, we continue with our conference. Our first speaker today is Professor Dr. John Nomikos. He is the director of the Research Institute for European and American Studies. He specializes on transatlantic intelligence studies, intelligence reform, and national security architecture. He has done research and studies in various research institutes in USA, United Kingdom, Norway, Finland, Germany, and Israel. Please, Dr. Nomikos. Yes. Good morning, everybody. Have a good month, since today is February 1st. It's really a pleasure for me, a deep pleasure for me, to participate in such a conference, and I want to say it a big welcome to all these participants, especially, you know, to the Croatian colleges, the country Croatia, which I really like it. I've been so many times. And of course, you know, my good colleges, I can call him brother, Gordon Akrap, which I know for him time and I respect him. But except all of you that I have a deep respect about Croatia, there is one person that I met a few years ago at the International Airport in Kennedy, New York. This is Miroslav Tuđman. You know, what I remember about this man is humanity. We had a lot of discussion in the United States and then in Croatia, anytime that we have the Zagreb Security Forum. He was such a kind man, very calm, very relaxing, always enjoyable to talk to him. He was really humble to transfer his opinion. And you always feel welcome, you know. I mean, he had a magnitude when he talked to you to feel good, just be around him. He was really a human being, a great human being. And he knew a lot of things about it. A sociologist and international relation expert. He knew a lot of things about diplomacy and relation. So, to be honest with you, even I'm a Greek citizen, you know, I really missed Professor Miroslav Tuđman, and any time that you know, I just talked to other friends about him. It's a man that, except his Croatian citizenship, he's a man of the international community. I mean, he's a man that belongs beyond the Croatian border. So it was a big loss, not just only for Croatia, but it was a big loss for the world, because such a human beings are good to be around us, to encourage us and give us, you know, some more hope to move on. So just make this little introduction from my heart. I will turn now to the topic of my speech, which has to do a lot about European integration. Well, the first thing that I started to think about how important it is to have, you know, intelligence sharing in the European Union member state was 2004. And I was in the on the military camps in Germany. And when I made, you know, this speech in Germany, everybody thought that it was too early to talk about that. Especially, you know, in 2004, to talk about European intelligence collaboration. But anyway, to me, it was just a vision, not just a concept, a vision, because we had previously, you know, the 9/11, and it was a big shock and a big intelligence failure for the United States, because they had to restructure all the intelligence community, and instead of having 16 international, you know, agency doing more or less the same assignment, the same job, but they had a lot of problems, a lot of obstacles to share information, even the United States. The budget was big. So and then after 9/11, they restructured the whole system. They decided to have the so-called the Director of National Intelligence, one man for all the 16 intelligence agencies. So this man was supposed to coordinate. And of course, the most provocative challenge for them was how to coordinate 16 producing one report and the new assignment, the new director,
the director of national intelligence discussing and briefing the White House official. Of course, the Central Intelligence Agency was not really very happy, you know, to be one of the 16, because before 9/11, they were the one of the main agency, you know, to have, you know, the presidential briefing every morning. But now a new era had, you know, to come up, and everybody, you know, should readjust, you know, their way of thinking how to do it. So watching them, watching, you know, the restructure of the USA intelligence community, how it goes on and the challenges. In 2004, we had the Olympic Games here in Athens, and I wrote this article, you know, just to propose how important it is to have the so-called European Union intelligence agency. I knew it was too early, because as we know, in the European Union, we are now, except UK, 27 member states, and more or less we are preferring to have a bilateral relation, Greece and you know, Croatia and so on, Greece with Germany, bilateral relation, because dealing with you know, with a sharing of the information, it requires a lot of trust, right? And this is a big issue, because everybody talks about how important it is to have on the European level, but after we leave, you know, the room and we go out for a coffee or for a breakfast, whatever, then we realize that the chemistry, you know, of the bilateral relation is more important than on the European level. All right, it was really, to me, frustrated at the beginning to promote this vision, but later on I did not stop. I stopped, you know, I just was writing a short article and try, you know, to push the idea, even though I know it was very difficult. I had, you know, the vision in 2013 to establish the European Intelligence Academy, all right? European Intelligence Academy, it was just a concept that I thought that at least on the academic level, like the Zagreb Security Forum and so on, at least to have, you know, through the scholars, the university, to exchange in information and to establish the so-called the Open Source Intelligence Academic Network, and to specialize think tank, and at least the academician who do not have any kind of restriction from the institution or, you know, institutional level like the European Commission to start to promote intelligence studies in Europe. And finally, in 2018, we decided, you know, to have, you know, the International Association for Intelligence Education in Europe, you know, in order to have, you know, academic studies in a curriculum, which is so far this organization is doing quite well, not only in the Netherlands, and Julian knows, and Professor Bob de Graaf, including myself, was a, you know, a founding member. And then we come to the next step when Croatia had the presidency. They signed up the so-called new concept that came from France, you know, the so-called intelligence college in Europe. And I like to share with you just an information that when the French decided to have this European intelligence college in Europe, they wanted to name it the European Intelligence Academy. So President Macron, you know, was really surprised when he was informed that the European Intelligence Academy was formed already as a network in Athens. And his first idea was to have the European Intelligence Academy in Paris, but it was impossible because it was started already by us in Greece. So he changed the name from the European Intelligence Academy to the College of Europe, Intelligence College of Europe. And how do I know that? Because the French diplomat said to me, you know, we didn't realize that our concept about European Intelligence Academy was already established in Greece in 2013. And I said, well, Greece is a small country, but at least we have many concepts and many ideas, even though we could not really support it very much like France.
But one of our good things about Greece is at least we create vision, a concept, and some other country, you know, should be able, you know, to support it. So that's a little bit the historical issues, how passion, how much passion I have, and how much, a little bit, if I can use a psychological word, how much obsessed I am with this idea of the European intelligence, you know, cooperation. I don't know if this is going to come through sometimes, but, you know, I'm just pushing that. And so far, it looks at least that the European universities are pushing forward to have the academia and syllabus and creating intelligence studies. All right, this is the second part of my speech, just to give a little bit of the background, the historical background, why I started to think about that. And one article that I wrote in 2014, it was about the European Union Intelligence Analysis Center, which already existed in the European Union, a next step to an agency. I don't know if the European Union is going to have a European Union Intelligence Agency, and I don't know if the European Union is going to have a Department of Homeland Security like the United States. But I do know why we need to collaborate, why we need to coordinate, even though I'm a pragmatist, realist, that I realize that intelligence area prefers to be on the bilateral relation, you know, for many reasons, because it's trust, you know, this is a big trust. And you need to feel confidence. And of course, in the intelligence community, as you all know, that requires a lot of chemistry. I'm a good friend of Gordon, so I trust Gordon, I can share information. If I don't know some other people, it takes time for me. And sometimes it is a protocol and you know, agreement among the intelligence services. It takes a lot of time because, as you realize, many of the intelligence agencies are a bureaucratic organization. So they go by hierarchy. Not everybody can do whatever they want. In academia, it's quite different, all right? So the things is, you know, it goes to another way. But one thing that happens to us today, even the official intelligence agency, no matter what, all over the world, around 85% are using open source intelligence, all right? This is a fact. This is a fact. Whatever, you know, we can find it if we know how to find it, because now we have a tsunami of information, but it requires an artist's eye to be able to see what is true and what is fake, because this is a big challenge now. I can bombard you with many information that you might think is true, but it's not. That's why now many government, they have the so-called Department of Fake News or Department of Fake Information. That's quite different. We didn't have that in the Cold War. You know, we had, you know, two countries, Soviet Union and United States, whatever, but we knew that whatever happens is quite different. But now we need to be sure if the international media or whatever, even government or non-state actor, you know, they can produce news and they can produce information that is not true, it's fake. How do you know about that? So what one individual country like Greece or Croatia can do, or a Netherlands can do, it requires to cross-figure the information, to cross-figure the information. Now, this is a necessity that as a team must create better job than an individual. That's as simple as can be done. If I do anything alone, I have my limit. If I do the same work, you know, crossing the information with Gordon, with Gillem, with everyone, you know, with Sasha, it might, you know, create the need for me to say to me as a team, listen, we miss that. So teamwork, you know, is something that we can work when chemistry comes out. Academicians much better than the practitioners. Much better than the practitioner. So let me go now to the third step of my speech and just try, you know, to focus why we need the European intelligence cooperation.
First of all, look what's happening, you know, in the Aegean. Look what's happening in the Balkan. This is the region where I live. We had 2015, the crisis in Syria. We had, you know, so many migrants that they are moving from one place to another all over the world. I mean, from Africa, from Syria, from Kurdistan, from Southeast Syria, they were moving. And now we can see from Belarus go to Poland, all right? All of these people, you know, are moving to primarily in Europe, all right? And it was quite funny to see Greece, a small country, you know, to deal with such a tsunami. And to us, you know, it was not, you know, to be honest, very successfully, because we were not quite, you know, ready to deal with so many people. We are a small country, we didn't have the infrastructure. The European Commission, you know, was providing, you know, with the funding. But sometimes fat is good, but you need human resources too. You need information too. You need information from the other countries too, especially if you are a small country. So then I started to realize that my vision about European Intelligence Agency or Homeland Security in Europe is more is necessary, is more needed than I thought as a concept, because this tsunami of the European, of the migrant to Europe was uncontrollable, all right? And it could not be only solved by just funding or give it $5 billion to Turkey to keep everybody there. That's not going to work. And because people always move in there, and what happened then in the Libyan crisis, you know, in 2011, it created another alternative for people to move to Europe, you know, through Malta, Lampedusa, and in Italy, you know, to Europe. So I just want to focus that international intelligence collaboration is a tool. Is a tool that can go through the academia. It can go through, you know, the institutional, official level. But sometimes the academician, you know, or the ex-practitioners who move to academia can be a perfect bridge, you know, to the official institution, you know, and to the intelligence community to suggest or to propose how important is that. Because we have to realize that we don't have the so-called European intelligence culture. There is no European intelligence culture. Should I ask myself, do we have an American culture? Well, the United States is a federal state. Another country which is very important to use as a best practice is Israel. The state of Israel is a small country, true. Israel is a small country, true. But they have to focus on the intelligence service in Israel, because they are surrounded by not so many friendly states. So intelligence to them is not just a tool, it's a survival. It's a survival. Of course, you can see the geography in Israel to realize what I'm talking about. But in Europe, we are in front of so many, you know, challenges. Today, we have, you know, the migration issues. It takes a little bit calm now, but tomorrow we have, you know, a conflict between Ukraine and Russia in Poland. We have the energy, you know, crisis. You can see that the energy crisis in Europe. And who knows what other issues we are going to have. Now, Mr. Macron, who is presiding the European Union for the next 6 months, and after that Italy takes place, he's talking about the so-called European Army. Okay, the European Army. But in order to have the European Army, if this takes place, I don't know how this is going to be true, one of the requirements to have the European Army, you need to have the so-called the European Intelligence Collaboration. Does the French presidency can make this? I don't know. We have to wait to see, you know. And now we have, of course, the John Biden in the United States. Who knows who's going to become the president in 2024. It might become another Democrat, or it might become another Republican. And we need to prepare, you know, even the United States, if they decided to keep some distance, you know, from Europe. Even though now NATO is quite different, you know, from the Trump's administration, they are more involved. But if a Republican, you know, comes out, we might have some rechecking again related to the transatlantic security. So all this kind of information, we need to see it on the European level.
We cannot just say that is just some ideas that's coming from Greece, Croatia, Norway, Sweden, Finland, whatever. It cannot be unilaterally thinking, or it's coming from just a think tank from this national state. At least we need to have a platform, a forum. When I decided to establish the European Intelligence Academy, that was a European platform. All right, that was a European platform. I would probably say that even though it was established in Europe, the Americans and the Canadians were more interested to see how they can work instead of us. And then Croatian presidency signed up for that, thanks that at least they put the platform that it takes place, you know, now in France. But as long as I can see, you know, this European Intelligence College, even though it is established officially in Paris, they need to speed up, you know, because they need to speed up. They need to open, you know, their windows for some fresh air to come in. They need to make a list of who is who, and then they need you know to find out how to cooperate with like the Zagreb Security Forum, like the Research Institute for European American Studies, like Gilliam in the Leiden University, which I see him. So they need to be more, can I use the word kindly, a little bit aggressive, academically aggressive, because right now I think this is a non-profit institute, but it behaves more or less like a bureau. I'm sorry, Professor Nomikos, I'm not aggressive, but we have rather bit time. We have okay, I will stop. So I gave me a couple of minutes. So the point is just to be a little bit a platform that at least welcome all the interested bodies. And just because the time is limited, and sometimes, you know, when I talk about that, I don't know when the time is over, because I really speak from my heart and not from my logic, because I'm really, you know, a little bit obsessed with the idea. I'm trying to push it for so many years. And I want just to conclude my speech. Thank you very much for letting me know about the time. That Gordon and everybody else, European Intelligence collaboration is needed. All right, it's needed. And we need to trust each other. I know it's hard to trust each other, but we need to trust each other, because the problem that we are going to face in front of us in the coming decade in Europe cannot be solved unilaterally from one member state. So one of the big challenges for the European Commission today is how to create this trust and to have a complementarily, European intelligence collaboration, quite important as we have the bilateral relation. Thank you very much, and I'm sorry that I passed the time that I have on my limit. Thank you, Gordon. Thank you, everybody. It was always a pleasure to be with my Croatian colleagues, who really, I like the country in Zagreb. And hopefully, when coronavirus is over, to be able to take the plane from Athens to come to Zagreb to see you physically. Thank you very much and have a good day. Thank you very much, Professor Nomikos. Thank you for your idea and the great presentation. And our next, ili naš sljedeći sudionik je Davor Marijan, koji nažalost nije tu, neće moći sudjelovati danas u konferenciji, ali on pripremio, odnosno priprema članak koji će izići u našem e-zborniku. Pošto nema Davora, sljedeći je kolega Josip Mihaljević, doktor Josip Mihaljević sa Hrvatskog instituta za povijest. Njegova tema je gastarbajteri kao sigurnosno pitanje jugoslavenske komunističke vlasti 70. godina. Josipe. Mikrofon. Mikrofon, Josipe. Josipe, mikrofon. Poslao sam vam zahtjev da ga uključite. Evo, ja se ispričavam, ostao je mikrofon. Ja bih trebao podijeliti jednu PowerPoint prezentaciju na opciji share, pretpostavljam. Share screen. Ima, da, da, možete. Share screen i onda samo... Evo, samo da vidimo onda je li sada... Je li vidite prezentaciju? Ne.
Stisnite dolje. Sada? Ne, stisnite podijeli i onda ga označite. Kad vam ponudi mogućnost, označite prezentaciju. Znači, ne samo screen, nego prezentaciju. Aha. Znači, dolje na dnu podijeli ili share, ne znam koja vam je verzija instalirana. I onda vam se otvara ekran. Sad? E, sad ide. E, dobro. Dakle, evo, zadovoljstvo mi je što mogu sudjelovati na ovoj konferenciji danas. Imao sam čast i zadovoljstvo surađivati s profesorom Tuđmanom na objavi korespondencije pokojnog predsjednika Franje Tuđmana. Evo, pošto se bavim temama vezane za sigurnosne službe jugoslavenske države, evo, moja današnja tema je gastarbajteri kao sigurnosno pitanje jugoslavenske komunističke vlasti 70-ih godina. Gastarbajteri kao društvena skupina, dakle, stvaraju se zapravo 60-ih godina 20. stoljeća, jer već krajem 50-ih Jugoslavija je bila suočena sa prvim značajnijim problemima u višku radne snage, koje nije imala zapravo gdje zaposliti. Pojedinci su odlazili u zemlje zapadne Europe tražeći neko privremeno rješenje, neka privremeni posao, i kako je taj proces bio sve širi i sve veći, do 62. zapravo je vlast djelovala represivno, nastojala je te ljude zadržati unutar Jugoslavije, međutim veliki pritisak ljudi jednostavno je primorao vlast da otvori granice svoje države, da ih pusti da idu na privremeni rad u inozemstvo. Time je jugoslavenska vlast sebi olakšala probleme zaposlenih, a ujedno je dobila i stalan priljev deviznih sredstava, što je dakako utjecalo na popravljanje proračunskih bilanci. Ne trebam ni spominjati, pretpostavljam da svi više manje znaju da je hrvatski narod, odnosno da su Hrvati najveći dio te jugoslavenske radne snage koja je odlazila. Prema popisu stanovništva iz 1971. koji je bio obuhvatio i radnike na takozvanom privremenom radu u inozemstvu, od 670 gotovo 2000 radnika, gotovo 200.000 ih je bilo iz Hrvatske, dakle gotovo 40%, još ako tomu pribrojimo i Hrvate iz Bosne i Hercegovine, dakle možemo reći da su Hrvati zaista bili najbrojnija skupina. Što se tiče kasnijeg razdoblja, dakle 74. u Europi je na privremenom radu iz Jugoslavije bilo gotovo 900.000 radnika. Hrvati su tu i dalje činili najveći dio, većinu od toga, 300.000, s time da je s njima već tada u inozemstvu bio i određeni broj njihovih obitelji. Taj broj gastarbajtera pada nakon sredine 70-ih, prvenstveno zbog svjetske gospodarske krize izazvane naftnim šokom krajem 73. Kada broj samih radnika opada na 235.000 iz Hrvatske, međutim broj članova njihovih obitelji raste, što govori o jednom procesu zapravo koji se iz nekog privremenog preseljenja pretvara u jedno trajno preseljenje. Taj veliki broj gastarbajtera je zaista utjecao na sigurnosno obavještajnu zajednicu Jugoslavije, jer je sama vlast vrlo brzo shvatila da je to jedan sigurnosni problem. Zašto? Zato što su gastarbajteri za njih predstavljali moguću potencijalnu metu za djelovanje stranih obavještajnih službi i takozvane neprijateljske emigracije, kako je to nazivano u jugoslavenskim dokumentima i jugoslavenskom diskursu jugoslavenskih vlasti. Ono što čega su se najviše bojali u jugoslavenskoj vlasti je povezivanje radničke s političkom emigracijom, odnosno povezivanja sa neprijateljima režima. Josipe, slajdovi vam ne idu. A ne idu slajdovi? Ne, morate ih pokretati sami. Kliknati na njih, pomicati. Samo malo. E, tako. Aha, ja sam stavio bio u full screen, ok. Dobro, dakle, evo, niste vidjeli ni ovo, pretpostavljam. Dobro. U redu, nastavit ću. Dakle, već sam ponovio, dakle, da je taj, osim sigurnosnog aspekta, bio i vojni aspekt tog velikog broja gastarbajtera. Naime, prema onom popisu stanovništva iz 71.
od 670 tisuća građana na privremenom radu, njih 511 tisuća bilo vojnih obveznika. Dakako, dakle, to je bilo jedan značajan vojno-obavještajni, vojno-sigurnosni aspekt. Najveća briga jugoslavenskog vrha bila je dakako što u slučaju vanjske agresije na Jugoslaviju, što će se dogoditi s tim ljudima, kako će oni zapravo reagirati i kako to utječe na cijelu vojnu moć tadašnje jugoslavenske države. Slajdovi idu, vidite ih. Prosite, vidite slajdovi? Idu. Dobro, samo da provjerim da nije opet. Služba državne sigurnosti je već od 64. provodila na cijelom području Jugoslavije akciju kodnog naziva Odmor. Ta akcija podrazumijevala je nadziranje aktivnosti gastarbajtera prilikom povratka u domovinu, dakle kroz pojačani nadzor granica prometa, kroz provjeru osobnih prtljaga, kontrolu pošte i naravno informativnih razgovora na koje su pozivani sami gastarbajteri, dakle kroz jedne pojačane mjere sigurnosti. Akcija je trajala od sredine prosinca do sredine siječnja, dakle radilo se o božićnim i novogodišnjim praznicima. I to je dakle jedna akcija koja će krenuti 64. i ona će praktički biti stalna akcija, svake godine će se ponavljati sve do kraja komunističkog režima u Jugoslaviji. Postojale su i druge slične akcije, na primjer akcija Ekspres, gdje se 60-ih vršio nadzor nad takozvanim neprijateljskim aktivnostima političke emigracije koji su u sprezi s našim pasošarima, kako se to u dokumentima naziva. O akciji Odmor i općenito o nadzoru gastarbajtera nedavno je kolega Nenad Bukvić objavio sjajnu zbirku dokumenata, dakle u Hrvatskom državnom krajem godine, u Hrvatskom državnom arhivu, svakako vrijedno gradivo koje treba čitati. Evo, ja sam ga ovdje višestruko koristio upravo za ovu prezentaciju. Akcija Odmor, kao što sam rekao, nastavljena je do kraja 80-ih. Njen vrhunac je bio 74. jer je tada bio vrhunac migrantskog vala. Zapravo, te godine se na božićne i novogodišnje blagdane u Jugoslaviju vratilo oko 700 tisuća gastarbajtera. Dakle, 74. i 75. imamo taj vrhunac toga migrantskog vala, dakle ljudi koji su tada gore radili. Ono što čega su se bojali, dakle, jest aktivnost političke emigracije prema gastarbajterima. Treba naglasiti da je politička emigracija, Hrvatska prvenstveno, bila do sredine 60-ih gledala je s nepovjerenjem prema ljudima koji su dolazili, koji su imali, recimo, crveni pasoš, jer se smatralo da su ti ljudi nepouzdane osobe, jer crveni pasoš se nije baš lako moglo dobiti. Međutim, već od sredine 60-ih sve otvorenije se zapravo hrvatska politička emigracija izjašnjava o potrebi međusobne suradnje političkih i ekonomskih migranata, jer su, kako su oni govorili, jedni drugi prognani za moment, jedni zbog političkih razloga, drugi zbog zapravo ekonomske eksploatacije Hrvatske. Kakvi su bili oblici pristupa te u jugoslavenskom diskursu neprijateljske emigracije prema gastarbajterima? Pa oni su dakako nastojali što više njih uključiti u svoje organizacije, uključiti ih u dobrovoljne akcije, dakle akcije prikupljanja priloga za razno razne potrebe. Nastojali su im davati emigrantski tisak, dakle nastojali su da oni taj emigrantski tisak između sebe šire i da ga zapravo nose u zemlju kad se vraćaju. Dakako, ta je aktivnost bila vrlo brzo prepoznata od strane samoga režima, vrlo brzo su oni mogli pratiti zapravo tko što unosi, jer su, kažem, kroz akciju Odmor bile vrlo pojačane mjere na granicama. Nakon sloma Hrvatskog proljeća 71. hrvatska politička emigracija je bila puno aktivnija još nego u ranijim vremenima. Dakle, to je bio jedan vrhunac djelovanja političke emigracije u tom smislu u odnosu prema gastarbajterima. Tu je prednjačilo Hrvatsko revolucionarno bratstvo koje je 72. organiziralo upad skupine od 19 osoba u operaciji Feniks. U toj operaciji, poznatio je možda i kao Bugojanska skupina,
je bilo i 7 takozvanih pasošara, dakle ljudi koji su bili na privremenom radu ili na studijima u inozemstvu. Međutim, već je tada bilo jasno da 73. da je oko 2000 gastarbajtera iz Jugoslavije bilo vezano za rad takozvane neprijateljske emigracije. Recimo podaci za Hrvatsku govore da je od 69. pa evo do početka 73. oko 786, odnosno točno 786 gastarbajtera bilo čvršće vezano uz djelatnost političke emigracije. SDS je prema sumnjivcima prilazio svaki puta kada bi se oni zapravo pojavili u domovini. Prilazilo se takozvanom raščišćavanju, primjenom raznih operativnih i drugih mjera. Dakle, služba ih je kontaktirala ili direktno ili preko rodbine. To raščišćavanje je podrazumijevalo informativne razgovore, dakle, to je bio prvi korak. Od 69. postao je poseban priručnik o tim informativnim razgovorima, kada se govorilo kako se treba pristupiti pojedinoj skupini. Dakako, ono čega su se bojali gastarbajteri jest bilo oduzimanje pasoša, dakle crvenog pasoša jugoslavenskog, jer je to značilo praktički da ostajete bez te mogućnosti odlaska i rada u inozemstvu. Oni koji su bili sumnjiviji, koji su, čija je djelatnost privlačila samu službu malo više, nad njima su pokretane operativne obrade koje bi završavale ili prekršajnim ili kaznenim prijavama. Evo ovdje upravo kolega Bukvić je donio dokumente na osnovu kojih ja ovdje sad sam izdvojio samo podatke o broju informativnih razgovora kroz akciju Odmor 74. Dakle, to su bile zajedničke akcije SDS-a i milicije tadašnje, gdje je evo, u Hrvatskoj je bilo obavljeno, dakle, kroz tih mjesec dana 8363 informativna razgovora, a na razini čitave Jugoslavije 31.000 tih obavijesnih informativnih razgovora. Oduzimanje putnih isprava, dakle, oni koji bi se procijenilo kao ljude koji su potencijalna opasnost, njima bi se oduzimale te putovnice, odnosno crveni pasoši, i to je posebno bilo 71. i 72. godine, kada je preko 4000 bilo zahtjeva za oduzimanje putnih isprava, dakle, hrvatskim, odnosno jugoslavenskim emigrantima, ali ponajviše hrvatskima. Najviše je dakako bilo onih koji su iz sigurnosnih razloga, kojima je bila oduzeta, dakle, smatralo se da moraju služiti vojni rok, ali bilo i onih koji su, značajan dio onih kojima je oduzeto zbog suradnje sa političkom emigracijom. Što se tiče krivičnih i prekršajnih prijava, recimo za 72. podaci, kad je najveća represija bila zapravo u Hrvatskoj, tada samo je protiv 45 radnika podnesena krivična prijava, a 31 prekršajna. Dakle, to nisu baš tako velike brojke, jer očekivalo bi se možda nešto i više. Angažman SDS-a je, dakle, prema gastarbajterima bio dosta velik. Treba samo napomenuti da je, recimo, evo, prema podacima iz 72. republički SDS Hrvatski imao 7 centara i da je ukupno 52 operativnih radnika, dakle agenata UDBA, pratilo rad kompletne emigracije, dakle, koja je poticala iz Hrvatske. 223 obrade su vođene. Josipe, vrijeme, morat ćemo završavati. Može, evo. Dobro, uglavnom, prema emigraciji je bilo angažirano još 166 radnika. Ono što treba naglasiti jest da je taj, nakon upada Bugojanske skupine 72. zapravo taj neprijateljski potencijal gastarbajtera praktički bio marginalan. Jer to je i sama služba vrlo jasno dala do znanja i praktički vrlo brzo se odnos prema gastarbajterima promijenio iz vizure vlasti. Naime, od sigurnosne ugroze oni su shvatili da ta sigurnosna ugroza od gastarbajtera nije velika i onda su nastojali od njih napraviti nekav korisni alat u borbi protiv političke emigracije. To je dakako podrazumijevalo suradnju gastarbajtera s jugoslavenskim službama sigurnosti, jer je SDS nastojao širiti svoju suradničku mrežu. 73. recimo podaci govore da je bilo 150 suradnika UDBA-e, odnosno SDS-a, od toga su, recimo,
politički emigranti, bili njih 36, a 70 i nešto ih je bilo u inozemstvu, najviše u zapadnoj Njemačkoj. Ono što, evo, zaključit ću moje ovo današnje izlaganje, jačina gastarbajterskog vala je iznenadila jugoslavensku državu na početku 60-ih i komunistička vlast je u tome vrlo brzo uvidjela svoj sigurnosni problem. Najveći strah bilo je povezivanje radničke s političkom migracijom i već od 64. kontinuirano se provode akcije nadzora gastarbajtera i represivne mjere dakako. Neprijateljska aktivnost gastarbajtera bila je zapravo, kad se pogleda ta velika brojka tih ljudi, bila je praktički marginalna. I to je dovelo do promjene pogleda vlasti na gastarbajtere, jer su od sigurnosne ugroze oni postali, odnosno, poželjen alat u borbi protiv političke emigracije i to je zapravo kraj ove moje današnje prezentacije. Hvala vam lijepo na pažnji. Hvala lijepo Josipu. Naš sljedeći izlagač je dr. Stipe Kljajić, također sa Hrvatskog instituta za povijest. Stipe, jeste li tu? Uključite se. Tu sam. Ja se čujem. Bože, hvala. Evo, moja tema današnja tiče se, dakle, atavizam prošlosti, dalmatinsko autonomaštvo, rasprave o dalmatinskom autonomaštvu na marginama Hrvatskog proljeća i njegovi recidivi 90. godina. Moram prije svega kazati da je 90. godina, dakle, u vrijeme stvaranja Republike Hrvatske, pitanje toga dalmatinskog autonomaštva, dalmatinskog regionalizma predstavljalo jedan sigurnosni rizik, sigurnosni problem. Pa ono što bih inače ovdje volio izložiti je to da bih dao jedan presjek kako je nastala ta politička ideologija i kako ona živjela kroz čitav niz povijesnih faza. Mislim da to nije moguće objasniti samo tim događajima iz 90. godina, s tim da ću poseban naglasak staviti, dakle, na 20. stoljeće i na događaje u Hrvatskom proljeću. Prije svega želim kazati da je ta ideja dalmatinskog autonomaštva ili uopće dalmatinska politička ideologija, dalmatinska nacionalna ideologija nastala i profilirala se u 19. stoljeću, dakle u vrijeme kada diljem Europe nastaju moderni politički pokreti i moderne političke ideologije. Ono što je tu jako važno istaknuti da je i tadašnji austrijski, tadašnja austrijska država pokušavala, dakle, poticati, dakle, razvoj toga dalmatinske posebnosti i dalmatinskog regionalizma. Da je ona u biti htjela na temelju tih svojih povijesnih pokrajina, kako ona to nazivala, Landesfederalismus, stvoriti jedan otpor nacionalnim pokretima na čitavom teritoriju monarhije i upravo je ona također, dakle, njezina birokracija, njezina vlast u Dalmaciji poticala razvoj, dakle, dalmatinskog regionalizma. Osim, dakle, poticaja izvana, iz Bečkog središta, ta ideja je dobivala, dakle, i u samoj Dalmaciji je imala svoje pristaše i neki od najvažnijih rasprava i polemika 19. stoljeća, dakle, vodili su se na liniji pitanja inkorporacione, dakle, pritjeljenja Dalmacije, dakle, Gornjoj Hrvatskoj, dakle, stvaranja Hrvatske nacionalne države od Trojedne kraljevine, jel, priključenja Dalmacije u sastav, dakle, sastav Trojedne kraljevine. I tu se vode velike debate. Prije svega, mislim tu na debatu koju su vodili Francesco Borelli i Josip Juraj Strossmayer u Bečkom carinskom vijeću, zatim javne polemike u Tisku između Natka Nodila i Nikole Tomazea, i treća velika polemika u Dalmatinskom zemaljskom saboru između Don Mihovila Pavlinovića i šibenskog odjednika Antonija Galvanija. Dakle, to su bile tri velike polemike toga vremena, a sve su bite išle u tom smjeru, jel, dakle, ova struja Pavlinović, Nodilo
i Strossmayer dakle, zalagala da Dalmacija, da se, dakle, Dalmacija priključi dakle, Gornjoj Hrvatskoj, dok su dakle, Galvani, Tomazeo i Borelli zastupali dakle, posebnost Dalmacije. Oni su smatrali da je Dalmacija na neki način, ona je slavenska zemlja po etnički gledano, međutim, gledajući kulturno, civilizacijski, ona pripada dakle, toj jednoj latinskoj, italijanskoj civilizaciji, prema tome ona čini jedan specifikum unutar čitavog slavenskog svijeta. Dakle, to je taj bio korijen te slavodalmatske ideologije. Kasnije, nakon 1918. godine, dakle, nakon raspada Austro-Ugarske monarhije, u novoj jugoslavenskoj državi, u međuratnom razdoblju, možemo pratiti u biti, doduše ne postoji, dakle, kao u 19. stoljeću kad je postala autonomaška stranka koja je imala svoj politički program, dakle, razrađenu svoju političku ideologiju, ne postoji takva stranka u međuratnom razdoblju, dakle, ne postoji neka stranka koja se zagovara, dakle, poseban regionalni identitet Dalmacije. Međutim, u tom vremenu, pogotovo nakon 1928. kad u biti veliki dio Dalmacije se okreće, dakle, u taj blok protiv beogradskog režima na čelu sa seljačkim pokretom, u Dalmaciji se javljaju dakle, pripadnici prije svega elite, političke elite i inteligencije koji u savezu s Beogradom pokušavaju zaustaviti tu integraciju i stvaraju čitav niz tih kulturnih koncepcija, kao što je bila koncepcija mediteranizma, ponovno jedne dalmatinske posebnosti, koja je trebala spriječiti dakle, ulazak Dalmacije u taj krug, dakle, krug hrvatskih zemalja, koja onda 39. je u biti iz čega nastala Banovina Hrvatska, tako da u Dalmaciji čitavo vrijeme to postoji jedan pokret, dok je u biti taj selo, dakle, dok je dalmatinsko selo osvojeno od HSS-a, seljačkog pokreta, u gradovima postoji dakle, jedan sloj stanovništva, dakle, jedna elita koja je u biti lojalna Beogradu i koja u tom jednom dalmatinskom mediteranizmu, dalmatinskoj posebnosti u odnosu na druge hrvatske zemlje, želi je neki način držati separatno u odnosu na te procese integracije u Banovinu Hrvatsku. I tada se u biti dešavaju procesi koji će ostaviti kasnijega traga na dalmatinski partizanski pokret u Drugom svjetskom ratu. Ono što je tu isto indikativno da su dalmatinski partizanski pokret je preuzeo te ideje, građanske ideje i liberalne ideje, dakle 19. stoljeća i prve polovine 20. stoljeća, integrirao ga u svoj pokret. To će se posebno vidjeti dakle, u Drugom svjetskom ratu, kad u biti dalmatinski partizanski pokret nastoji razvijati jedan poseban položaj unutar komunističkog pokreta u Hrvatskoj. Znate i sami da je postojao dakle, pokrajinski komitet za Dalmaciju. Dakle, Dalmacija je bila izdvojena regija unutar Hrvatskog i jugoslavenskog komunističkog pokreta. I već tada u Drugom svjetskom ratu dakle, vodstvo hrvatskih komunista stalno pregovara i kritički se osvrće na taj jedan, kako su nazivali, lokal patriotizam dalmatskog partizanskog pokreta. I dakle, iz samoga vrha, dakle, CK, SKH, već tada CK, KPH dolaze primjedbe na tu politiku koja u biti na kraju 45. ta politika, jedna separatna politika dalmatinskih partizana, vodi tome da će Vicko Krstulović, koji je bio istaknuti lider toga pokreta, tražiti dva rješenja. Jedno je maksimalističko rješenje, da Dalmacija postane federalna jedinica unutar Jugoslavije, i drugo minimalno rješenje, to je da ona postane autonomna pokrajina unutar buduće socijalističke Hrvatske. Međutim, oba ta prijedloga, i ovaj maksimalistički i ovaj minimalistički, nisu prošli. Dakle, vodstvo hrvatskih komunista dakle, u toj konstelaciji između Zagreba i Beograda i izgradnje te nove Jugoslavije, dakle, takve koncepcije nisu prošle. Međutim, to ne znači da u kasnijem razdoblju, dakle, one opet nisu isplivale na površinu.
Ono što mi je tu važno istaknuti je to da, da postoji, dakle, ta veza između, dakle, u 20. stoljeću u obje Jugoslavije, veza između tog jednog dalmatinskog regionalizma i jugoslavenskog unitarizma. Jel? Dakle, to je jedna jaka, jaka veza između te dvije koncepcije. Ono što je zanimljivo kad je riječ o Hrvatskom proljeću, tada se, kad je nestala ta, da kažemo, jedna hibernacija početnih godina nakon revolucije, nakon uspostave komunističkog poretka, i dok u javnom prostoru postoji, ajmo reći, jedna vulgarna socijalistička propaganda, jel, koja dominira javnim prostorom, u samom kulturnom životu koji je nekako u fokusu, dakle, koji se nalazi u pozadini, pojavljuju se već prvi sukobi koji će kasnije rezultirati u prostoru politike. Imamo prvu polemiku koja je vođena o pitanju Dalmacije, dakle, to je 65. godina, to je polemika koju je vodio splitski pravnik i novinar i pisac Branko Radica protiv Vladimira Rizmonda, splitskog povjesničara, oko interpretacije Tome Arhiđakona. Tu on, dakle, Radica pregovara Rizmondu da on u biti pozitivno valorizira Tomu Arhiđakona, koji je bio jedan, dakle, srednjovjekovni autor, koji je napisao jedan od najvažnijih izvora za srednjovjekovnu hrvatsku povijest, to je Historia Salernitana u 13. stoljeću, i u kojem on s animozitetom i negativno piše, dakle, o Hrvatima. I on tu, dakle, Rizmondov tekst, dakle, pozitivan pogled na Tomu Arhiđakona, tu njegovu koncepciju, jel, jedne favorizacije latinske i romanske civilizacije, on smatra da je to u biti obnova starih, dakle, autonomaških ideja i starih, dakle, tih starih ideja kojima se ponovno potiče ta dalmatinska posebnost sada u novoj stvarnosti, dakle, socijalističke Jugoslavije, i Radica mu pregovara da je to jedan u biti reakcionarni tekst o Tomi Arhiđakonu, koji u biti jednostavno toj novoj socijalističkoj zbilji jednostavno nije bio prihvatljiv. U polemiku, zanimljivo, sam Rizmondo ne odgovara Radici na te njegove primjedbe. Dakle, te primjedbe da je u biti on uzeo Toma Arhiđakona, koji je služio, dakle, u 19. stoljeću kao jedno uporište autonomaške ideologije, dakle, taj pisac, srednjovjekovni pisac koji je, dakle, hvalio tu latinsku civilizaciju, latinsku komponentu, jel, u Dalmaciji, i koji je, dakle, oštro kritizirao taj njezin hrvatski element. U polemiku se uključuje iznenađujuće Nada Klajić, koja brani Rizmonda. Brani Rizmonda i kaže da on u biti, da Rizmondo pozitivno, točno, historijski točno ocjenjuje djelo Tome Arhiđakona, i da Branko Radica nema pravo, da je on u biti ne razumije srednji vijek, da on u biti ne razumije konstelacije odnosa u srednjem vijeku, i da je to prije bio u biti klasno, kako ona kaže, klasno staleški sukob, jel, sukob na liniji grada, sela, jel, Splita i njegova zaleđa, i da se tu ne radi o nikakvom kulturno-civilizacijskom i nacionalnom sukobu. Tu nastaje ta polemika koju ponovo Radica odgovara i kaže da ona, da to nije točno, da se tu zaista radi o sukobu, jednome nacionalno-narodnom sukobu u Splitu u 13. stoljeću, i on ne prihvaća njezinu tezu, koja je u biti marksistička teza, jel, da su narodi nastali tek u vrijeme kapitalističke epohe 19. stoljeća, i tako da on tu, dakle, upovrgava tu njezinu tezu. Ono što je još nakon ove polemike interesantno je to da čitavo hrvatsko proljeće prolazi u dinamizmu te inteligencije sa juga, iz južne Hrvatske. Dakle, zastupnici i Hrvatskog nacionalno-reformskog pokreta i zastupnici unitarizma koji se sukobljava u hrvatskom proljeću su u biti, dolaze porijeklom su iz Dalmacije. I Gotovac, i Đodan, i Dabčević Kučar, i Tripalo, Veselica, dakle, čitava ta plejada, dakle, tih intelektualaca i političara dolazi iz južne Hrvatske, iz Dalmacije. I ono što je interesantno, da glavni zagovornici unitarizma također dolaze iz tih krajeva. I to je ono što je Krleža se ironično rugao, da je neki način hrvatsko proljeće kukas dinarskih planina. Tako da taj dinamizam te inteligencije sa juga ulazi
u taj glavnu tu debatu hrvatskog proljeća. I tu je upravo Miloš Žanko koji je istupio kao jedan ideolog toga hrvatskog unitarizma, i ne samo on. U to vrijeme nastupa i Vicko Krstulović iz Beograda, jel, protiv hrvatskog proljeća, u kojem vidi, dakle, tu restauraciju hrvatskog nacionalizma, ustaštva iz 1941. godine. Uključuje se i profesor Filozofskog fakulteta u Beogradu, porijeklom Hvaranin, Jorio Tadić, također koji istupa na pozicijama unitarizma. Dakle, sve to vodi, dakle, taj sukob, dakle, unutar te inteligencije iz Južne Hrvatske, vodi tome da u Splitu 71. godine nastaje jedan okrugli stol koji je bio vrlo zanimljiv, pod naslovom autonomaštvo jučer, unitarizam danas. Tu je vođen jedan okrugli stol u kojem su sudjelovali neki od istaknutih ličnosti hrvatskog proljeća, kao što je bio Vlado Gotovac, Šime Đodan, Stjepo Opad, Tomislav Slavica, Julije Grabovac, dakle, čitav taj jedan krug u Splitu se okuplja i koji u biti odgovara ovome krugu, koji također dolazi iz Dalmacije, koji je nastupao s tih unitarističkih pozicija, da su oni u biti ideološki potomci toga starog autonomaštva koji sada u biti na to sve nadograđuju taj jugoslavenski unitarizam i protive se, dakle, to jednoj hrvatskom nacionalnom preporodu u toj Titovoj Jugoslaviji. I ono što je tu vrlo zanimljivo kazati, da Đodan kaže da je autonomaštvo recidiv unitarizma, Tomislav Slavica kaže da je autonomaštvo pobrativ unitarizma, dakle, čitave te, oni u biti naglašavaju, dakle, tu vezu, usku vezu autonomaštva i unitarizma. I ono što je vrlo interesantno reći za taj dalmatinski komunistički pokret je dok je njegova baza većinom, to su bili biti dojučerašnje pristaše HSS-a, elita toga pokreta je bila regrutirana, dakle, od samih komunista, kojim su se kasnije priključili mnogi pripadnici ovoga kruga, dakle, toga međuratnog jugoslavenskog unitarizma, i koji su također zagovarali tu dalmatinsku regionalnost, dalmatinsku posebnost odnosno na Hrvatsku. Među njima su bili ljudi poput Ljube Leontića, koji kasnije je bio ambasador Titove Jugoslavije u Londonu, Josipa Smodlake koji je bio ambasador u Rimu, dakle, čitava jedna generacija tih nekomunista. Nažalost, vrijeme nam izlazi, pa daj, molim te, zaključak, pa da idemo dalje. Evo, da, zaključak, evo, na kraju, kad je riječ o, dakle, 1990. godini, ponovno dolazi, dakle, kad nestaje taj monolit, dakle, komunističkog režima, ponovno se javljaju te ideje, stare ideje, dakle, ideje, te predrevolucionarne ideje koje sad dolaze do izražaja. To je ponovno ideja dalmatinskog regionalizma i dalmatinskog autonomaštva, i ta stranka se osniva 16.12.90. u Splitu, i ona se ograđuje, dakle, vrlo, vrlo onako politički vješto se ograđuje od unitarizma, od orjunaštva, tih svih starih etiketa. I ono što je zanimljivo, ona čak govori o tome da će ona djelovati u Hrvatskoj državi, da traži Dalmaciju kao posebnu regionalnu cjelinu. I ono što je vrlo interesantno, oni govore o tome da oni ne odustaju od toga da je Dalmacija kao kolijevka Hrvatske države. Ovo sve govori o tome koliko je ta ideja u biti tih konstelaciji onih zbivanja kod raspada Jugoslavije, dakle, i stvaranja Hrvatske države, koliko ona u biti bila rubna i marginalna, i koliko ona morala, dakle, ići sa tim ustupcima, dakle, nije mogla snažno nastupiti sa tim dalmatinskim regionalizmom, i to se i kasnije pokazalo. 90. godina ta stranka jednostavno nije mogla nije ostvarila uspjeh, osim u toj splitskoj regiji gdje je dobila nekih 10% glasova na izborima. 93. nije ostvarila veći uspjeh, nije doživjela neki veliki, ajmo reći, politički procvat, dakle, 90. godina. To je zaključak. Ok, hvala lijepa. Hvala kolegi Kljajiću. Sljedeći naš govornik je Domagoj Knežević. On će sam se predstaviti treće temu, da ne bi se ponavljali. Domagoj, izvolite. Dobar dan svima, nadam se da me dobro čujete, jel? Kako je? Čujete me? Čuje se huka s Dinarskih planina. Tako je. Evo, sve vas srdačno pozdravljam u svoje ime i u ime ministra vanjskih i europskih poslova, gospodina Gordana Grlića Radmana.
Tema mog izlaganja zove se Franjo Tuđman u dokumentima službe državne sigurnosti SR Hrvatske u kontekstu političkih promjena sredinom 1980. godina. Na samom početku iznio bi pobliže na što se misli kada se u ovom izlaganju govori o političkim promjenama sredinom 1980. Dakle, tu prije svega mislim na globalne političke promjene, potaknuto je izborom Mihajla Sergejevića Gorbačova 11. ožujka 1985. godine za glavnog sekretara CK Komunističke partije SSSR-a, a koje su otvorile put za rušenje blokovske podjele svijeta te za početak demokratizacije u državama s komunističkim uređenjem. Među tim komunističkim državama bila je više nacionalna i više konfesionalna Socijalistička federativna republika Jugoslavija, a u kojoj su osim demokratskog deficita još uvijek postojala neriješena brojna nacionalna pitanja. Zatim se i na jugoslavenskoj političkoj sceni pojavio jedan programski dokument koji je nedvojbeno ukazivao na početak političkih promjena, ali i na želju da se zajednička država u najvećoj mjeri prilagodi interesima srpskog naroda. Bio je to memorandum Srpske akademije nauka i umjetnosti koji se pojavio 25. i 26. rujna 1986. godine u Beogradskom dnevnom listu Večernje novosti. Dakle, to je nekakav vremenski okvir. Ukratko bi naveo kratke informacije o glavnim akterima ovog izlaganja. Služba državne sigurnosti bila je obavještena represivna institucija koja je proizašla iz OZNE, službe koja je formirana 13. svibnja 1944. Zatim je iz toga 1946. formirana uprava državne bezbednosti, te je zatim preimenovala u službu državne bezbednosti ili službu državne sigurnosti. Pritom je služba i decentralizirana, te je u saveznu službu formirano još 6 republičkih službi državne sigurnosti. Među njima je bila služba državne sigurnosti SR Hrvatske, no jedna činjenica je bez ikakve sumnje bila glavna karakteristika djelovanja službe. To je beskompromisni progon svih neprijatelja komunističke partije. Kolika je bila moć službe jasno govori i obračun s njezinim dugogodišnjim čelnikom Aleksandrom Rankovićem, koji s vremenom postao politička prijetnja i samom Titu. No tko je bio Franjo Tuđman? Mladi partizan i sudionik narodno-oslobodilačke borbe, nakon dolaska u Beograd, vrlo brzo napreduje u hijerarhiji ondašnje vojske. Počinje se pritom baviti znanstvenim radom, ali zbog svojih teza vrlo brzo ulazi u sukob s jednom unitarističkom političkom strujom federalnoj vojsci. Naime, on zagovara i brani hrvatsku ulogu u NOB-u, zagovara stvarnu hrvatsku federalnu autonomiju na svim državnim poljima, a koja je bila i obećana u novoj komunističkoj Jugoslaviji. Nakon izlaska iz vojne službe, vraća se 1961. u Zagreb, postaje direktor Instituta za historiju radničkog pokreta i tu nastavlja svoj znanstveni rad. Tu bih posebno istaknuo njegovu ulogu u dekonstrukciji politički ciljano uvećanih brojki o žrtvama Jasenovca. No, 1967. smijenjen je s tog položaja i zajedno s Večeslavom Poljacem Miroslavom Krleže isključen iz članstva Saveza komunista zbog okolnosti oko deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog jezika. Zatim je i umirovljen. Nakon toga Tuđman nastavlja svoj rad kroz povijesnu sekciju Matice Hrvatske i daje jednu značajnu ideološku potporu nastanku opće nacionalnog pokreta pod nazivom Hrvatsko proljeće. Nakon sloma tog pokreta, po prvi put je osuđen i izgnan iz javnog života. Nakon povratka iz zatvora nastavlja znanstveno djelovati i zbog toga je još jednom uhapšen i osuđen 1981. te izgnan iz javnog života i to na prvom političkom suđenju nakon Titove smrti. U sve navedeno važno je reći kako je Franjo Tuđman bio kontinuirano prvorazredni objekt nadzora službe i to otvaranja njegovog dosjea 1967. godine pod rednim brojem 229562, pa sve do zatvaranja dosjeja koje je uslijedilo neposredno uoči demokratskih promjena u Hrvatskoj. Dakle, već sam spomenuo, godine 1985. i 86. bile su predmetom analize za ovo izlaganje. I njih je Tuđman dočekao status političkog disidenta koji je još uvijek bio pod zabranom javnog istupanja. No, s obzirom na predviđeno vrijeme izlaganja od doista brojnih izvještaja službe državne sigurnosti u centara u Zagrebu koja je vršila nadzor Tuđmana, izabrao sam par njih koje po mom mišljenju vjerno govore o ovoj mojoj temi. Prvi od tih izabranih dokumenata službe ima i simboličko značenje s obzirom na to da je ovaj skup posvećen Miroslavu Tuđmanu. Inače, ovaj dokument je u arhivi službe zaveden 5. lipnja 1985. i nastao je primjenom tajne kontrole telefonskih razgovora, odnosno preko prislušnog punkta kodnog naziva Soča. Prema informaciji, presreli su razgovor Franje Tuđmana i njegovog sina Miroslava Tuđmana.
Povod je bio tekst službenog zahtjeva kojeg je Franjo Tuđman želio uputiti vlastima s ciljem obnove kaznenog procesa. Naime, Tuđmanu cilj je bio dobiti ukinuće zabrane javnog djelovanja, kako bi mogao slobodno objavljivati svoje znanstvene radove i u zemlji. Tuđman je pritom pak ustvrdio kako sud nije mjesto za određivanje mogućnosti znanstvenog rada, a slijedim toga da mu je sud zabranio javni rad, morao je svoju zabranu isto tako na tom istom sudu pobiti. Nakon upoznavanja s tekstom tog zahtjeva, Miroslav Tuđman je zatražio od oca da kao višak izbaci onaj dio teksta zahtjeva za kojeg misli da mu se otac u njemu previše opravdava onima koji su ga nepravedno politički progonili. Druga izabrana informacija službe zavedena je kronološki nešto ranije 10. svibnja 1985. godine. Uz razgovore o predstojnim izborima u društvu književnika Jugoslavije, Tuđman je sa istaknutim hrvatskim književnikom Petrom Šegedinom razgovarao o svojem viđenju sve većeg političkog angažmana Stipe Šuvara. Zanimljiva je pak bila Tuđmana opaska kako se Šuvar ponovo aktivirao nakon povratka iz Moskve, iz njegovog kruga se širi da ga je Gorbačov primio, a što nije isključeno jer je Šuvar prvi partijski funkcionar. Šegedin se s tim složio i rekao kako je Šuvara grupa spremna jer ne bi tako nastupala. Dakle, Franjo Tuđman i Petar Šegedin raspravljaju o očekivanoj skoroj borbi za prevlast unutar Saveza komunista Hrvatske i o mogućoj taktici Šuvarovih pristaša te njihovom ciljanom uvezivanju na Gorbačova u toj borbi. Treća izabrana informacija nastala istom metodom tajne kontrole telefonskih razgovora i zavedena je s datom 10. listopada 1985. U dokumentu se kao operativno važan navodi razgovor koji je Franjo Tuđman imao s istaknutim hrvatskim povjesničarom umjetnosti Grgom Gamulinom. Uz političke aktualnosti bilo je govora o tome da Tuđman treba pronaći dokument koji je obećao Zvonku Ivankoviću Bonti, koji je počeo pisati knjigu o Andri Hebrangu s ciljem njegove političke rehabilitacije. Tu Tuđman govori Gamulin kako je to priznanje jednog od svjedoka o progonu Hebranga u kojem je izričito tvrdio kako je bio prisiljen lažno svjedočiti protiv Hebranga. Osim toga, Tuđman je lucidno komentirao i tadašnje gibanja na političkoj srpskoj političkoj sceni, pa je tako komentirao, citiram, kako je progovorilo srpstvo od pravoslava do borbe, od liberala do dogmatika. Oni su jedinstveni u antifederalističkom smislu, a da bi oborili federaciju, oni idu na bitno, na ono što je bilo bitno u tom marksizmu, na tom tlu, protiv Tita, protiv svega, protiv Moskve, čime pak slabe svoju međunarodnu poziciju. No, za Tuđmana su to bila i pozitivna gibanja, jer je napokon očekivao političko buđenje u Hrvatskoj nakon dugo godina takozvane hrvatske šutnje. Četvrta izabrana informacija za ovo izlaganje je bila zavedena 7. travnja 1986. a između ostalog govori o snimljenom razgovoru Franje Tuđmana i Ive Ljubića. Ivo Ljubić je inače bio Tuđmanov poznanik i rođak komunističkog moćnika Mike Špiljaka. Ljubić ga obavještava kako je predao njegovo pismo Špiljakovoj sestri. Nakon što se ona upoznala sa sadržajem, ona je uputila Tuđmanu poruku kako Mika Špilja nije nadležan za Tuđmanovu molbu i da zatraži primanje kod Stipe Šuvara i da u tome treba biti uporan. Tuđman je na to odgovorio da treba biti otporan, ali da neće moliti na koljenima za nešto za što je u pravu. A Ljubić mu je pritom rekao i da mu je Špiljakova sestra rekla kako se to može pokrenuti samo pred predsjedničkom ili centralnim komitetom od onoga pod kojim je taj resor. Dakle, nema sumnje kako je Tuđman zatražio pomoć u ukidanju zabrane njegovog javnog i znanstvenog rada. A zadnji dokument koji sam analizirao za ovo izlaganje 1986. godine i tematizira još jedan razgovor poznatog hrvatskog književnika Petra Šegedina i Franje Tuđmana. Tuđman se naime kod Šegedina interesirao da li je Jugoslavenska akademija znanosti i umjetnosti u Zagrebu možda dobila tekst memoranduma Srpske akademije nauke i umjetnosti u kojem se za antisrpsku politiku i navodno loš položaj Srbije okrivljuje Tita i Kardelja, Hrvate i Slovence. Pa onda Tuđman iznosi i kratki točan komentar tadašnjeg različitog odnosa prema dizidentima u Srbiji i u Hrvatskoj. Citiram, to je fantastično kako oni mogu svašta, a mi ne možemo ni svoje literarne ni znanstvene radove objavljivati za obranu ustavnog poretka. To je onaj apsurd u koji su se doveli i u kojeg su nas doveli. A zatim je nakon komentara rada povjesničara i akademika Srpske akademije
nauka umjetnosti Vasilija Krestića, koji je uz to bio jedan od tvoraca memoranduma, ironično rekao Šegedinu da u svezi memoranduma ode predsjedniku Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti u Zagrebu Jakovu Sirotkoviću, jer ako memorandum kruži po Beogradu, valjda su ga poslali svoje filijali u Zagreb, ako nisu, neka Bratska akademija to zatraži. I zaključno, što je vidljivo o Franji Tuđmanu u analiziranim dokumentima u navedenim godinama? Dakle, Franje Tuđman je dalje prvorazredan objekt zanimanja službe državne sigurnosti unutar grupacije političkih neprijatelja iz redova takozvanih hrvatskih nacionalista. O tome svjedoče brojne informacije službe o njemu, njegovim razmišljanjima i njegovim kontaktima. No unatoč dugogodišnjem snažnom političkom progonu i zabrani javnog djelovanja, Tuđman je i dalje u potpunosti posvećen političkim promišljanjima i razmatranjima o budućnosti Hrvatske i hrvatskog naroda. A uz to, unatoč navedenim teškim okolnostima Tuđmanovog intelektualnog djelovanja, njegova razmatranja o raznim ključnim društvenim i političkim pitanjima imaju itekakvu analitičku težinu, i to u sve jasnim nadolazećim tektonskim političkim promjenama. Zahvaljujem na pažnji. Evo, mislim da je ovo jedna fantastična tema koju se nadam da ću pretvoriti u jedan znanstveni rad. Ivo. Hvala lijepa. I mi se tome nadamo, to i očekujemo, i to da će taj rad biti na vrijeme dovršen, da, tako da može proći sve ovo do njegovog objavljivanja. S ovim smo završili ovaj prvi dio prije stanke, sad ćemo napraviti jednu stanku od pola sata, znači nastavljamo, sad je 11.10, koliko vidim ovdje po programu, do 11.45. U 11.45 samo molim vas da budemo na vrijeme, tako da po rasporedu možemo raditi. Evo, hvala vam na ovome, na ovim izlaganjima, isprika kolegama sa instituta prema kojima nikako ne uspijem uspostaviti ovu profesionalnu distancu, nego nekad zovnem imenom ili ne idem baš strogo na vi. Evo, znači nastavljamo za pola sata. Pozdrav!